Uspješan nastup na državnom prvenstvu zabilježio je i tekvando klub Crni Labudovi Visoko, koji je osvojio 4 medalje, jednu zlatnu i 3 bronzane. Zlatnom medaljom se okitio Eldar Bešlagić i tako postao prvak Bosne i Hercegovine u mlađim kadetima za tekuću godinu u kategoriji do 47 kg. Bronzane medalje su osvojili Amna Zerdo, Rijad Ahmić i Amina Kosovac. Sljedeći nastup Crne Labudove očekuje na državnom prvenstvu za kadete i juniore, koje će biti održano u Tomislavgradu 6. aprila.